Opštinsko vijeće usvojilo prvi rebalans budžeta u ovoj godini i uputilo ga Skupštini opštine Prijepolje na usvajanje. Nezadovoljni uslovima rada, prosvetni radnici širom Srbije stupili su u jednodnevni štrajk. Štrajku se priključila većina prijepoljskih škola. Na Miholjskim susretima prijepoljskih sela, koji su po četvrti put održani u Kosatici, predstavljena autentična kultura, običaji i originalni proizvodi prijepoljskog kraja. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević izjavio je posle današnje sednice Republičkog štaba za vanredne situacije da svi nadležni organi pažljivo prate razvoj situacije na Dunavu u Austriji i Mađarskoj i da što se tiče Srbije nema mesta panici. Fudbaleri Polimlja ostvarili prvu pobedu u ovoj sezoni savladavši pred svojim navijačima ekipu Vojvoda Stepa Stepanović. Jasen dožive ubedljiv poraz na gostovanju u Kosjeriću. U utorak više sunčanih intervala, maksimalna dnevna temperatura do 21 stepen. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Opštinsko veće opštine Prijepolje razmatralo je prvi rebalans budžeta u ovoj godini koji će biti upućen Skupštini opštine na usvajanje. Također, aktuelni direktor muzeja Asim Bećirović podneo je ostavku jer je stekao uslov za penziju, a završioca dužnosti predložen je Zvonko Mandić iz Srpske napredne stranke koji je ovu funkciju obavljao 2020. godine. Svaki dinar opredeljen u budžetu ove godine bi trebalo da bude potrošen, zaključak je iznet na sednici opštinskog veća. Ali pošto se procenilo da se sa određeni stavki neće potrošiti sav novac preusmereni na druge, za koje se ispostavilo da su sredstva potrošena pre nego što je bilo planirano. Razloga za nezadovoljstvo nema, kažu u izvršnoj vlasti, ali moglo je to i bolje. Najviše smo vodili računa da vidimo koje to investicije možemo mi ako sada započnemo i da ih sprovedemo i imamo tu dosta nekih stvari koje smo planirali, ali nije bilo dovoljno sredstava kao što je na primjer vodovod na Jabuci gde ćemo sad rebalansom budžeta imati 23 miliona jer smo planirali da će nam biti potrebno manje sredstava, a projekat je pokazao da treba 23 miliona da se završi vodovod i to smo ovim rebalansom predvidjeli. Planirali smo rebalansom da nametnemo još 13 miliona za projektovanje. Cilj nam je da do kraja godine 70% bude gotov projekat, idejni projekat uređenja oko Doma kulture. Na drugom mjestu nam je projekat rekonstrukcije ulice Ljubiša Miodragović, koja je možda posle Dušmanića najgora ulica, a Dušmanice završavamo projekat. Tu je i projekat tri ulice u naselju Brezovače, koje je plansko naselje, godinama je nekako bilo zapostavljano i sada ćemo rebalansom odmah pripremljene projektni zadatak da raspišemo nabavku za projektovanje. Također smo rebalansom budžeta tretirali da stomatolozi na Kolovratu i u Brdarevu nastave do kraja godine, a onda odmah da krenemo sa programom iz 25. da odmah nastave da rade i to nam je negde ono što smo i obećali i završavamo. Također odžak u Domu zdravlja u Brdarevu koji je u katastrofalnom stanju, odvojili smo sredstva rebalansom budžeta da Dom zdravlja i to sanira. Direktor muzeja Asim Bećirović, koji je na toj funkciji od decembra 2020. godine, podneo je ostavku zbog sticanja uslova za penziju. Opštinsko veće predložilo je Skupštini opštine da završioca dužnosti muzeja imenuje Zvonka Mandića, dugogodišnjeg urednika muzičkog programa u Domu kulture, koji je već bio vršilac dužnosti direktora muzeja u Prijepolju. Bio je na istoj funkciji i u biblioteci Vuk Karadžić sve do maja ove godine, kada mu istekao mandat vršioca dužnosti direktora. Po koalicijalnom dogovoru to je pripalo Srpskoj naprednoj stranci, mi smo imenovali VD direktora. Vi znate moj stav da bi više voleo da je to po konkursu, ali zbog novog, da kažem, s obzirom da je direktor podneo ostavku, nismo stigli da sprovedemo konkurs, pa ćemo ići na VD stanje, a zašto da ne bežimo od konkursa, jer ono za što se zalažemo, to ne krijemo i da govorimo. Veće je razmatralo i izveštaj o radu opštinske uprave za prvih 6 mjeseci ove godine. Procenilo se da je ekipa podmlađena, da je broj stalno zaposlenih znatno manji u odnosu na neke prethodne godine, ali da to nije uticalo na kvalitet rada. Plan je i da od naredne godine konačno zaživi dugo najavljivana komunalna milicija, ali je i najavljeno da bi pre toga trebalo da se obave politički dogovori. Prosvjetni radnici širom Srbije stupili su u jednodnevni štrajk upozorenja. Štrajk je podržala većina škola u Prijepolju, a nastava nije održana u 4 škole.
Zaposleni u prosvjeti, članovi reprezentativnih sindikata Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Sindikata obrazovanja Srbije, Granskog sindikata prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost i Sindikata radnika u prosvjeti Srbije stupili su u jednodnevni štrajk upozorenja. Sindikati su donijeli odluku o potpunoj obustavi nastave, ali u Prijepolju to nije bio slučaj u svim školama. Od 10 prijepoljskih škola zvone se jutros nisu oglasila u 4, a đaci osnovne škole Vladimir Perić-Valter, osnovne škole Sveti Sava u Bostanima i tehničke škole nisu imali nastavu zbog štrajka. Ni učenici i učenice Prijepoljske gimnazije danas nisu u školskim klupama, iako će nastavu iz jednog predmeta pohađati online. Nastava se delimično odvijala i u osnovnoj školi Dušan Tomašević Ćirko u Velikoj Župi i u osnovnoj školi Mihajlo Baković u Seljašnici, jer pojedini profesori i profesorke nisu pristupili štrajku. Ekonomska škola je podržala štrajk, pa su časovi skraćeni na 30 minuta, dok se u osnovnoj školi Milosav Stiković na Kolovratu, osnovnoj školi Svetozar Marković u Brodarevu i osnovnoj školi Boško Buha u Ivanju nastava odvija regularno. Zaposleni u prosvjeti imaju nekoliko zahtjeva, a među njima su i usvajanje izmjena i dopuna krivičnog zakonika po hitnom postupku koji se odnosi na veću bezbednost učenika i nastavnika i plate za sve zaposlene u prosvjeti u rangu sa republičkim prosjekom. Prosvjetni radnici traže i izmjenu uredbe o koeficijentima za obračun isplatu plata zaposlenih u javnim službama do kraja godine uz konsultacije sa reprezentativnim sindikatima, kao i isplatu novogodišnjih nagrada u skladu sa posebnim kolektivnim ugovorom. Manifestacija Miholjski susreti prijepoljskih sela četvrtu godinu za redom održana je u najvećem prijepoljskom selu Kosatici. Na jednom mjestu predstavljeni su tradicija i običaji različitih kultura koje se prepliću na ovom području kroz izvorno pevanje, sportska nadmetanja i izlaganje autentičnih domaćih proizvoda. Uprkos lošem vremenu, manifestacija je i ove godine okupila brojne posjetioce iz Prijepolja, ali i drugih krajeva Srbije. Gdje se braća s pjesmom dozivala, zdravica se uvijek kazivala. Zdravica se je zdravila i u stara vremena. Zdravica se je zdravila kad se slava slavila, kad se kuća pravila, kad se žita sijala, kad se ljetina sabirala, kad se livada samobom kosila i kad se djevojka prosila. Onako kako su vekovima odpočinjala sva okupljanja i proslave u ovom kraju, tako je sa zdravicom Milanka Minje Matovića počelo još jedno saborovanje na Ljubatinoj bari u Kosatici, koja je i ove godine bila domaćin jedinstvene kulturno-sportske manifestacije koja čuva od zaborava autentičnu kulturu, običaje i originalne proizvode ovog kraja. Grupa entuzijasta iz Kosatice, koja je pokrenula i organizovala ovu manifestaciju, trudi se da na ovaj način oživi pozlatarska sela. Evo četvrti put, ali ljudi čini mi se gladni ovih običaja i tradicija. Ljudi više ostali željni onoga od čega su ranije uz stare pesme, uz staru igru, uz stare običaje, uz tradicionalnu hranu, uz... Pa ljudi dolaze, ljudi se poželjeli dođe i verujte ne obraćaju pažnju više na vrijeme. Ja se nadam da će ovo preći u tradiciju. Mi jesmo nas 4-5 u toj nekoj ekipi od početka, ali se nadamo da će doći neki mlađi. Da i mi prenesemo ta neka svoja iskustva, a oni da unesu svoju mladost. I da ne zaboravimo ono od čega smo nastali. Gledajući Kosaticu kao selo i okolna sela, pozlatarska sela, očekujemo to da bude baš tradicija. Nismo sumnjali ni malo da to neće zaživjeti, jer znajući ovaj ovdje narod, kakav je šta, da je složan i da ih ima još dosta, samo može da bude još više i bolje. Žitelji ove sredine počinju da razumeju ozbiljno mogućnost da se samo promovišu na kraju krajeva, ali i ovo su sve neki mali koraci ka razvoju nekog turističkog seoskog domaćinstva. To je zaista dobar način da se mi prepoznamo i vidimo ko kakve mogućnosti ima i šta može da ponudi. Ja se u Boga nadam ako bi ovaj put prošao što planiraju, da bi mnogo više bilo ljudi i vratilo se, imaju ljudi neke ambicije i da nešto rade vamo gore, da obnavljaju domaćinstva i da se vrate. Sad u ljetnjoj sezoni možda i neko ima još,
zimi se vraćaju u bazu, ali ipak kad bi bilo nešto, samo put, sve bi bilo drugačije, mnogo drugačije. Ovogodišnje Mikulićske susrete, koje od početka podržava Ministarstvo za brigu o selu i opština Prijepolje uz pomoć brojnih donatora, otvorio je član opštinskog veća Marko Šljukić. Kad vas vidim ovako sabrane, raspoložene, nasmejane, vidim da prijepoljska sela imaju budućnost. Ali vidim veliki zadatak pred celom lokalnom samoupravom da se bori za svako selo, svaku školu, svakog đaka, svaki put, svaku ambulantu, kako bi ljudi ostali na selu i mladi imali budućnost. Iz godine u godinu ovaj događaj poprima važan turistički značaj, s obzirom da je jedan od ciljeva ove manifestacije da se glas o bogatoj tradiciji i kulturnom nasljeđu ovog kraja prenese mnogo dalje od Kosatice. Ono što je zapaženo u prethodnom periodu jeste da su ljudi počeli sa nekim nestrpljenjem ili iščekivanjem da pričaju o manifestaciji i da očekuju da će se u narednim godinama ona održavati u što boljem kvalitetu i okupiti dalje što veći broj ljudi. A što se tiče samog značaja za turizam opštine Prijepolje, evidentno je da u ovom periodu godine ona značajno doprinosi nekom broju ljudi koji znaju da imaju dodatan sadržaj i motiv da posete Prijepolje. I ove godine svi posetioci mogli su da se upoznaju, ali i da degustiraju raznovrsnu gastronomsku ponudu karakterističnu za ovaj kraj. Najhrabriji i najodvažniji su se nadmetali u tradicionalnim sportskim disciplinama i takmičenju rabadžija. Sve to su upotpunila nadmetanja u pevanju izvika, nastupi solista i instrumentalista, folklornog ansambla iz Pljevalja, o čemu ćemo opširnije izveštavati u narednim izdanjima naših vesti. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević izjavio je posle današnje sednice Republičkog štaba za vanredne situacije da svi nadležni organi pažljivo prate razvoj situacije na Dunavu, u Austriji i Mađarskoj i da što se Srbije tiče nema mesta panici. Vrhunac vodostaja u Srbiji očekuje se posle 24. septembra. Najmanje 6 osoba je poginulo dok se nekoliko vode kao nestale, a hiljade ljudi je evakuisano, dok su desetine hiljada bez struje zbog posljedica oluje Boris koja je zahvatila centralnu i istočnu Evropu, javljaju agencije i lokalni mediji. Katastrofalne štete i poplave zahvatile su Češku, Slovačku, Poljsku i Rumuniju. Pod vodom su i delovi Austrije, dok se u Budimpešti opasan porast vodostaja Dunava očekuje u ponedeljak. Zbog ovoga je danas zasedao Republički štab za vanredne situacije. Očekujemo pik u Republici Srbiji između 24. i 26. septembra. Procena Srbija voda i Vojvodina voda je da će taj pik trajati 7 dana. Da vas podsjetim, 2013. kada je bio veći vodostaj Dunava, ne govorimo o poplavama 14. nego 2013. kada je Dunav imao posljednji put taj, da kažem, viši vodostaj u našoj državi, pik je trajao 14 dana, ovo je nešto kraći pik i to bi trebao da nam nagovesti da ne očekujemo veće probleme. Nešto veća i izazovnija situacija će biti na prvom delu toka Dunava kroz Republiku Srbiju, govorimo od Bezdana do Slankamena, taj deo će biti zahtevniji. Od Slankamena pa onda nizvodno prema Beogradu i dole prema Đerdapu ne očekujemo veće probleme. Ono što nam se sada pojavljuje ili jeste prednost tiče se sušnog perioda koje smo imali iza nas, gotovo dva i po meseca bez kiša i kapaciteti su prazniji, govorim hidrološki, odnosno pre svega energetski kapaciteti koje se tiču hidroelektrana su prazniji i dobro će doći ovaj povećan dotok voda. Vučević je rekao da na pojedinim mjestima od Bezdana do Slankamena može doći do nivoa vanredne odbrane od poplava, ali se ne očekuju veći problemi. Pratit će se kako će topljenje snega koji je pao u Austriji uticati na vodene tokove i njihove kapacitete. U subotu su u poplavama poginule 4 osobe, jedna se u nedjelju utopila u Poljskoj, a u Austriji je stradao vatrogasac, dok se u Češkoj 4 osobe vode kao nestale. U utorak 17. septembra bit će održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Prijepolju. Organizatori Transfuzija Užice i Crveni krst Prijepolje uz parolu "Vaših 5 minuta nečiji ceo život" pozivaju sve zdrave ljude da se odazovu u akciji i daju krv u prostorijama Nacionalne službe za zapošljavanje u terminu od 10 do 14 časova.
Fudbaleri Porimlja ostvarili su prvu pobedu u ovoj sezoni. U okviru četvrtog kola zone Drina, pred svojim navijačima, savladali su ekipu Vojvoda Stepa Stepanović iz Draginja rezultatom 2-0. U susretu dve ekipe koje do ove utakmice nisu osvojile ni jedan bod, prijepoljski fudbaleri su tek u finišu utakmice uspeli da slome otpor solidne ekipe iz okoline Šapca. Mrežu gostiju iz Draginja u 74. minutu načeo je Amer Ćosović, dok je sve dileme oko pobednika otklonio Irfan Cama, postigavši gol u 3. minutu sudijske nadoknade vremena. Ovom veoma važnom pobedom ekipa Porimlja je pobegla sa začelja tabele i sa 3 osvojena boda nalazi se na 10. mestu. U narednom kolu očekuje i gostovanje u Rađevcu ekipi Krupnja. Nakon pobede u prošlom kolu, fudbaleri Jasena doživjeli su ubedljiv poraz na gostovanju u Kosjeriću. U okviru 3. kola Zlatiborske okružne lige bolji je bio lider prvenstva, ekipa Crnokose koja je slavila rezultatom 6-0. Sa jednom pobedom i 2 poraza, brodarevski fudbaleri nalaze se na 9. poziciji na tabeli. U narednom kolu dočekat će ekipu Duškovci. U utorak je prognozirano umereno oblačno vreme sa znatno više sunčanih intervala nego minulih dana, maksimalna dnevna temperatura do 21 stepen. Do kraja sedmice zadržat će se promenljivo vreme sa temperaturama ispod proseka za septembar. Najviše šansi za padavine bit će od srede do petka, dok meteorolozi za vikend prognoziraju delimično razvedravanje. Temperature će se kretati u rasponu od 20 do 24 stepena. Prema dugoročnoj prognozi, drugu polovinu septembra obeležit će slično vreme. Vikend akcija u Voli marketima. Maestro krem Pavlaka 2 kg 399,99. Ješkino mini pita sa filom od malina 360 g 12 komada 149,99. Pervol Black 1 litar 299,99. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Opštinsko veće usvojilo prvi rebalans budžeta u ovoj godini i uputilo ga Skupštini opštine Prijepolje na usvajanje. Nezadovoljni uslovima rada, prosvetni radnici širom Srbije stupili su u jednodnevni štrajk. Štrajku se priključila većina prijepoljskih škola. Na Miholjskim susretima prijepoljskih sela, koji su po četvrti put održani u Kosatici, predstavljena autentična kultura, običaji i originalni proizvodi prijepoljskog kraja. Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević izjavio je posle današnje sednice Republičkog štaba za vanredne situacije da svi nadležni organi pažljivo prate razvoj situacije na Dunavu u Austriji i Mađarskoj i da što se tiče Srbije nema mesta panici. Fudbaleri Porimlja ostvarili prvu pobedu u ovoj sezoni savladavši pred svojim navijačima ekipu Vojvoda Stepa Stepanović. Jasen dožive ubedljiv poraz na gostovanju u Kosjeriću. U utorak više sunčanih intervala, maksimalna dnevna temperatura do 21 stepen. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!